أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كاجو وزيشني غسبودار وسوري المزمل بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا الله غسبودار إستوكا إزابدا نيما بوغا أسم نيغا إي زاتو أسلوني سنة نيغا يري أون يديني توي زاشتنيك. Znamo da istok i zapad predstavljaju dva različita pola, dva različita dijela, dva različita početka i kraja. Allah Dželšanhu je gospodar istoka i zapada. On je gospodar svega. On je taj koji upravlja istokom i zapadom. On je taj koji se obožava i na koga se čovjek jedino treba osloniti. Zato Allah Dželšanhu u suri Muzemil ispominje ovaj kuranski ajet gdje upozorava i govori ljudima o tome da je on gospodar istoka i zapada, da je on taj prema kome se čovjek treba prepustiti, odnosno čovjek se treba osloniti na njega. Svjetlo koje dolazi izlaskom sunca, toplota koja nas grije dolaskom i sunca i koje nas obasjava, zatim sve ono što čovjek koristi, ono što privređuje u svom životu, sve je to blagodat od gospodara koje on šalje dolaskom ili izlaskom sunca sa istoka. To što je čovjek na ovome svijetu halifa, odnosno što je on zastupnik Božji na ovome svijetu, je i dodatna obaveza čovjeka da on razmišlja o tome kako je Allah Dželešanhu u ovome kuranskom ajetu rekao da je on gospodar istoka i zapada. Da je on u samom uvodu upozorava čovjeka da pogleda na strane svijeta. Da istok i zapad, i sjever i jug pripadaju uzvišenom gospodaru. Zatim ga upozorava da la ilahe illa huve, da nema drugog Boga osim njega. I sam završetak fettahiz huve kila. Ovaj ajet u Kur'anu je smješten između ajeta koji govore o tome da čovjek treba se prepustiti uzvišenom gospodaru. Obraćaju se poslaniku, on kaže Allah subhanahu wa ta'ala da poslanik treba ustati, treba probdjeti dio noći u ibadetu. Taj ibadet je na početku bio gotovo polovina noći, da bi tek nakon 12 mjeseci od objave došla objava u kojem se kaže da to bdijenje u noći je u stvari neobavezno bdijenje, odnosno neobavezni namaz na fila. Allahu poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, je ovim riječima koje su upućene njemu u tom vremenu, on je znao da bereket u vremenu koje provede u zikru, a i završetak prvog dijela ove sure, kaže Allah dželešanhu, inna hazihi tezkire fe men ša'e tehaze ila rabbihi sebila. Ovo je opomena, a onaj koji želi, on će naći put do svoga gospodara. Allah Dželšanhu, iako je spomenuo ovdje u ovoj suri da je istok i zapad, da je to u vlasništvu gospodara, u suri Ar-Rahman je rekao Rabbul Mešrikaini wa Rabbul Magribeini. Allah je gospodar dva istoka i dva zapada. Tako da mi i ljeti i zimi imamo i istok i zapad, različiti od ljeta do zime. Kao što Allah Dželešanhu kaže u suri Al-Ma'arij da je fala uksimu bi rabbil mešariki wal magaribi inna lakadirun. Kunem se i istocima i zapadima. Allah Dželešanhu govori da postoji više istoka i više zapada. Naravno da je jasno danas da svaki čovjek
na ovome svijetu ima svoj istok i svoj zapad. Da svaki čovjek u jednom momentu, kada mi danas evo slušamo ezan u jednom dijelu svijeta, već drugi mujezin uči, ako jedan uči Allahu Ekber, drugi uči već ešhedu en la ilaha illallah. Tako treći uči ešhedu enne Muhammed Rasulullah. U jednom momentu svi mujezini uče ezan. U jednom momentu, dok mi klanjamo podne namaz, drugi klanjaju ikindiju namaz, treći akšam namaz, četvrti jaciju namaz, i tako da je u stvari u jednom vremenu, u jednom prostoru, svi namazi se klanjaju. Ezan se neprestano uči. I zato znamo da ove kuranske riječi gdje Allah Dželešanu kaže Rabbul mešrike val magribi, Allah je gospodar istoka i zapada. La ilaha illa huve. Nema Boga osim njega. Fettehizhu vekila, i onda uzmi njega kao svoga zaštitnika.